Čivšuju roditeljicu i rodovu na ložnicu. Ili je i Hristo i vo vjeki vjekovani. Ili je i je. Ašče i prebist jedin v oboju sovešen. Premudrost smerno stojimo. Zakono je ubistvo isprocivši, nezakon bo Boži ni živi vijek vozljubi, no pritvori privremeni. Gospodine, spasi blagočestivija. Gospodine, spasi blagočestivija. I uslišini. Gospodi, gospodi, prizri s nebe se i viždi, posjeti vinograd se i utvrdi, jego žena sadi, desnica tvoja. Svijati je kir. Kirije, kirije, epivlepsonek suranuke ide, episkep sentinambelon tavtin, ke katarti se avtin, i ne pitev se, i dek si jasu. Svijati besmetni. Gospode, gospode, pogledaj sa neba i vidi, i posjeti vinograda ovaj utvrdi ga, koji zasadi desnica tvoja. O mi. Čitanje iz dela svetih apostola. Pazimo. U dane one kad Jovan završavaše podvig svoj, govoraše, za koga me vi smatrate? Ja nisam taj, nego je evo ide za mnom. Onaj kome ja nisam dostojan odrešiti remena na obući njegovoj. Ljudi, braćo, sinovi roda Avramova, i koji se među vama boje Boga, vama se posla reč ovoga spasenja. Jer oni što žive u Jerusalimu i starešine njihove, ne poznaše ovoga, nego osudivši ga, ispuniše proročke reči koje se čitaju svake subote, i ne našavši ni jedne krivice smrtne, moliše Pilata da ga pogubi.
a kad svršiše sve što je pisano za njega, skinuše ga s drveta i položiše u grob. A Bog njega podiže iz mrtvih i on se javljaše u toku više dana onima koji uziđoše s njim iz Galileje u Jerusalim, koji su sad svedoci njegovi pred narodom. I mi vam blagovestimo da je obećanje dato ocima Bog ispunio nama, deci njihovoj, vaskrsnuši Isusa Hrista. Braćo, za one koji su smatrali da su nešto, mako oni nekada bili, ne marim ništa, jer Bog ne gleda ko je ko, jer oni koji su smatrani uglednim meni ništa ne dodadoše, nego naprotiv, kad uvideše da je meni povereno evanđelje za neobrezane, kao Petru za obrezane, jer onaj koji pomaže Petru u apostolstvu među obrezanima, pomože i meni među neznabošcima. I poznavši blagodat koja je meni dana, Jakovi, Kifa i Jovan, koji su smatrani da su stubovi, dadoše meni i Varnavi desnice zajedništva, da mi idemo neznabošcima, a oni obrezanima. Samo da se opominjemo siromašnih, što se i starah, da tako čini. Idu po tvome premudro. Aliluja, aliluja, aliluja. U vreme onom ču car Irod za Isusa, jer se njegovo ime beše razglasilo i reče: Jovan Krstitelj usta iz mrtvih i zato sile deluju u njemu. Drugi govorahu, to je Ilija, a neki govorahu, to je prorok ili kao neki od starih proroka. A kad ču Irod, reče: to je Jovan, koga sam ja posekao, on usta iz mrtvih. Irod naime posla i uhvati Jovana, te ga svezao u tamnici zbog Irodijade, žene Filipa, brata svojega, jer se oženi njome. Jer Jovan govoraše Irodu: ne smeš ti imati ženu brata svojega. A Irodijada se rasrdi na njega i htede ga ubiti, ali ne mogaše, jer se Irod bojaše Jovana, znajući da je čovek pravedan i svet, i čuvaše ga i činio je mnogo od onoga što mu on govoraše, i rado ga je slušao. I pošto dođe pogodan dan, kad Irod na svoj rođendan davaše večeru velikašima svojim i vojvodama i prvacima galilejskim, uđe kći Irodijadina i igravši ugodi Irodu i gostima njegovim. I reče car devojci: išti od mene što god hoćeš i daću ti. I zakle joj se: što god zaišteš od mene daću ti, pa i polovinu carstva mojega. A ona, izišavši, reče materi svojoj: šta da ištem? A ona reče: glavu Jovana Krstitelja. I odmah, ušavši caru, zaiska govoreći: hoću da mi odmah daš na tanjiru glavu Jovana Krstitelja. I ožalosti se car veoma, ali zbog zakletve i gostiju svojih ne htede joj odreći
i odmah posla car dželata i zapovedi da donesu glavu Jovanovu. A dželat otide, poseče Jovana u tamnici i donese glavu njegovu na tanjiru i dade je devojci, a devojka je dade materi svojoj. I kad čuše učenici Jovanovi, dođoše i uzeše telo njegovo i položiše ga u grob. I skupiše se apostoli oko Isusa i ispričaše mu sve i što učiniše i čemu ljude naučiše. Mir ti, blagovesniko, slava tebi, Gospodi, slava tebi. Blagočestivi, hristoljubivi, pravoslavni rod naš hrišćanski, titore i priložnike ovog svetog hrama, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i u veki, u vekove vekova. Arhijerejstvo tvoje, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i u vek, i u vekove vekova. Svjatješaj patrijarha i oca našega Irineja, visoko preosvećen arhijepiskope, mitropoliti i episkope crkve Božije i sav svešteni klir, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i u vek, i u vekove vekova. Arhijerejstvo tvoje, pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i uvek, i u vekove vekova. Sve episkope Srpske pravoslavne crkve sa sveštenstvom, monaštvom i vernim narodom koji se bore za očuvanje svetinje vere pravoslavne u Crnoj Gori, na Kosovu i Metohiji, svugde po svetu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome sve bolesnike, paćenike, sužnje, izgnanike, sve kojima je potrebna milost Božja i pomoć, da pomene Gospod Bog u carstvu svome bolesne sluge Božje, arhimandrita Timoteja, igumana Justina, Dragoslavu, Olgu, Svetozar, Anku, Anđelu Nikolaja, Veru, Tamaru, Uroša, Katarinu, Milu, sve one za koje se molimo, sve pomenute na svetom predloženju, sve one koje svako od vas ima na umu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome dušu pokojni slugu Božih od Adama do današnjeg dana, sve osnivače, titore, priložnike, svešteno služitelje, dobrotvore naših svetih hramova i sve one pomenute na svetom predloženju, na predstavljenom slugu Božijeg životu, i sve one koje svako od nas ima na umu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i u vekove vekova. Vas i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome svagda, sada i u vekove vekova. Jako da carja se kodi, angelskimi ne vidimo.
videti, doći će na tebe sila višnjega, sada će ti pomene na slavu. Spomene Gospod Bogu, sada će se na slavu slavu. Dopunimo molitvu svoju Gospodu. Gospodi pomili. Za predložene časne darove, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za one koji sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, te skobe, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj i sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Gospodi pomiluj. Sav dan, savršen, svet, miran i bezgrešan, od Gospoda molimo. Odaj Gospodi. Anđela mira, vernog Božju, čuvara duše i tela naših, od Gospoda molimo. Odaj Gospodi. Oproštaj i otpuštenje grehova i sagrešenja naših, od Gospoda molimo. Odaj Gospodi. Dobro i korisno dušama našim i mir svetu, od Gospoda molimo. Odaj Gospodi. Ostalo vreme života svoga u miru i pokajanju da provedemo, od Gospoda molimo. Odaj Gospodi. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu molimo. Odaj Gospodi. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu, uvijek Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Tebje Gospodi. Milosrđem jedinorodnoga Sina Tvoga, sa kojim si blagosloven, sa presvetim, blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove, vekova. Amin. Mir svima. Ljubavi Tvojemu. Ljubimo jedni druge da bismo jednodušno ispovedali. Pazimo. Verujem u jednoga Boga Otca, svedežitelja Tvorca neba i zemlje i svega vidivog i nevidivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Otca rođenog pre svih vekova. Svetlost od svetlosti Boga istinitog od Boga istinitog, rođenoga nestvorenog, jednosušnog Otcu kroz koga je sve postalo. Koji radi nas ljudi je do našeg spasenja sišao s nebesa i oplotio se od Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovjek i koji je raspe za nas u vreme Pontija Pilata i stradao i bio pogreben i koji je vaskrsa u treći dan po pismu i koji se vazno na nebesa i sedi sa desne strane Oca i koji će opet doći sa slavom da se sudi živima i mrtvima. Njegovom carstvu neće biti kraj. I od Duha Svetoga Gospoda životvornog, koji od Otca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno pošta i zajedno slavi, koji je govorio kroz proroke, u jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekamo za krštenje mrtvih
Stojimo, smerno stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Milost mira, žetku tvoje mira. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. I sa Duhom Tvojim. Gore imajmo srca. Ima mi koga Gospod. Zablagodarimo Gospodu. Blagodarimo ti čovekoljubivi vladiko dobrotvore duša naši što si nas i u današnji dan udostojio tvojih nebeskih i besmrtnih tajni, ispravi put naš, utvrdi sve nas u strahu tvome, čuvaj život naš, učvrsti korake naše, molitvama i moljenjima slavne Bogorodice i prisno Djeve Marije i svih sveti tvojih, jer si ti osvećenje naše i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Izidimo. Ojmeni Gospodi. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospode, ti blagosiljaš one koji tebe blagosiljaju, svećeš one koji se u tebe uzdaju. Spasi narod tvoj, blagoslovi naslađe tvoje. Čuvaj punoću crkve tvoje, osveti one koji ljube krasotu doma tvoga. Ti ih proslavi božanskom silom tvojom i ne ostavi nas koji se u tebe nadamo. Daruj mir svetu Tvome, crkvama Tvojim sveštenicima i svemu narodu Tvome, jer svaki dobri dar i svaki savršeni poklon od ozgoje silazi od Tebe, Oca svetlosti, i
tebi slavu i blagodarenje i poklonjenje uznosimo, Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvekove vekova. Blagoslov Gospodnji dođe na vas, njegovom blagodaći čovekoljubljem, svagda, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slava tebi, Hriste Bože, nado naša, slava tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i pristoj u vijek i vekov, amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Vladiko Svjati blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama prečiste svoje matere, silom časnog i životvornog krsta, čestnoga, slavnoga, proroka, preteči krstilja gospodnjeg Jovana, čije usekovanje obeležavamo, i svetog Grigorija, episkopa Raškog, čiji spomen vršimo, sveti srpski prosvetitelji učitelja Simeona Mirotočivog, svetitelja Save, Arsenija, Maksima, Vasilija, Ostroškog, Petra Cetinskog, svetog oca našeg Jovana Zlatousta, arhijepiskopa Carigradskog, svetog velikomučenika Kosovskog kneza Lazara, svetog Nikolaja Ohridskog i Žičkog, prepodobnog Justina Ćelijskog, prepodobnog Siluana Atonskog, prepodobnog Nikodima Tismanskog, svetog Nektarija Eginskog čudotvorca, sveti pravedni bogoroditelje Joakime i Ane i svi sveti, da nas pomili spase kao blagi čovekoljubiv. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Molitvama svetog vladike naše, Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Časni oci, draga braće i sestre, poštovani dragi horisti, neka je svima vama srećan i blagosloven ovaj veliki današnji dan i praznik, kada je najveći između rođenih od žena postradao upravo od ženske zlobe. Pre nego što kažemo još neku reč o ovom današnjem danu, koga crkva na poseban način obeležava, ne možemo da kažemo baš i slavi, obzirom da je crkva i propisala u znak žalosti na ovaj događaj post na ulju. Dakle, ne možemo potpuno da se radujemo u hrani kao za druge praznike. Želim da kažem i izrazim svoju blagodarnost direktorki muzeja i njenim saradnicima koji na zajedničku radost i njihovu i našu nam omogućavaju da već godinama unazad na ovom osveštanom mestu, na ovom mestu gde su nekada prinošene žrtve idolima, demonima, da budemo precizniji, koje je Rimska imperija poštovala kao bogove, dakle na ovom osveštanom mestu Hristovim evanđeljem, koji su prvi hrišćani osveštali svojim životom, verovatno i svojim stradanjima, da upravo mi današnji hrišćani 21. veka proslavljamo i slavimo istog vaskrslog Gospoda našega Isusa Hrista.
i da utemeljeni na toj ranohrišćanskoj veri koja nam je predata i preko svetih apostola i preko svetih otaca, da mi svedočimo isto ono što su svedočili prvi hrišćani koji su silom Božjom i svojom verom uspeli da sruše rimsko mnogoboštvo i svako drugo mnogoboštvo u čitavoj vaseljeni. Gospod je poslao svoje svete učenike i apostole da propovedaju evanđelje njegovo svakom čoveku i svakom plemenu i svakom rodu i svakom jeziku. A to znači samo po sebi da je Hristova nauka nešto posebno, nešto nadljudsko, nešto što nije od ovoga sveta, nešto što je Bogo otkriveno i nešto što je za sve ljude podjednako važno, suštinski važno i na kraju spasonosno. Zato je nama, kada se ovde okupljamo na ovom svetom mestu, posebna radost i svi sigurno bivamo posebno inspirisani i blagodaću Božijom i sećanjem na istoriju naše rane i kasnije crkve. I uvek kada se okupljamo na ovom mestu, nemoguće je zaista da se čovek sačuva od sećanja na hrabrost i dostojanstvo ranohrišćanskih mučenika, na njihov hrišćanski duh i hrabrost i ljubav prema Bogu kojom su svedočili veru, kojom su prkosili carevima i tom ljubavlju i hrabrošću silom Božjom su prkosili i mučiteljima svojim, koji su od njih tražili ništa drugo, samo da se odreknu imena hrišćanskog. A to samo znači odreći se živog, jedinog, istinitog i vaskrslog Boga i odreći se veze sa takvim Bogom, i to znači odreći se večnoga života. Rani hrišćani su to dobro znali. I na takvom njihovom životu i ispovedništvu vere hrišćanske mi treba da učimo i takvim primerima da se poučavamo. Hrišćani današnjeg 21. veka su mnogo drugačiji i mi zajedno sa njima. Nismo ni mi mnogo bolji. Služeći ovih dana na otvorenim prostorima, kako u Zaječarskoj porti, tako danas i ovde, u toku bogosluženja svako od nas primeti ljude koji prolaze pored bogoslužbenog prostora levo i desno i koji tek poneko okrene glavu da vidi šta se to tamo radi. Neki se prekrste, neki se čude, neki se i ne čude jer ih ništa ne interesuje, a neki sigurno su gotovo na ivici da možda čak i opsuju sveštenstvo ili crkvu imajući u sebi bolest, bogoprotivnu, demonsku zlobu i sve ono isto što je imao Irod koji je posekao svetog Jovana Krstitelja. I svaki onaj čovek koji Boga ne voli, koji ne poštuje svetinju, nije daleko od zlobe prema crkvi i prema istini i prema Hristu, kakvu je imao i onaj stari Irod koji je pobio 14.000 vitlejemske dece radi opstanka na svom prestolu i sledeći njegov naslednik Irod koji je gonio Hrista i koji je obezglavio svetog Jovana Krstitelja. Samo je razlika u tome, kako govori sveti vladika Nikolaj, koliku vlast čovek ima da bi projavio svoje unutrašnje sadržaje. Da li su to vrlinski ili su njegovi sadržaj mržnja prema Hristu i prema istini i prema svetlosti. I to se i onda projavilo, to se projavilo i danas i projavljivaće se do kraja sveta i veka. I taj Irod,
kako nas poučava Sveto pismo, koji je čak mnogo puta dozivao Svetoga Jovana, savetovao se sa njim, razgovarao sa njim, primao njegove savete, u ovom trenutku je pao pod svoju najveću slabost i poslušao Irodijadu, ženu svoga brata sa kojom je živeo u nezakonitoj vezi, i obezglavio onoga koga je poštovao, potpuno pomračen grehom. I ovde u današnjem danu, u današnjem prazniku imamo isti šablon, istu šemu, da tako kažemo, iz one prve knjige Postanja o Adamu i Evi koju nam Biblija opisuje. Onog trenutka kada muškarac koji je prvi od Boga stvoren po slici i prilici svojoj, kada podlegne strastima, grehu i slabostima, postaje bezuman i postaje podložan savetima isto tako ogrehovljene, slabe žene koja je podložna slabostima i demonskim uticajima. Adam, nagovoren od svoje žene, kuša od drveta poznanja dobra i zla i umire za večnost. Ovaj Irod, pomračen grehom, vlastoljubljem, nečistim životom, sujetom ovoga sveta, nagovoren od zlobne Irodijade, obezglavljuje onoga koga je voleo i poštovao. Do te mere nas vodi greh i bezakonje i ostrašćenost. Da i ono što nećemo, to činimo, kako kaže sveti apostol Pavle. I sve dok greh živi u nama, činimo po slabosti ono što nećemo, iako kao ljudi smo svesni svojih postupaka. Zato je potrebno da se sa pokajanjem ispravljamo dok vremena imamo. Da ispunimo onu prvu reč koju je sveti Jovan, došavši na Jordan, izrekao narodu: pokajte se, jer se približilo carstvo nebesko. To je naš prvi i osnovni zadatak. Sve drugo je sporedno u odnosu na ovo. Sve drugo će doći samo po sebi ako ispunjavamo ovaj zadatak, ovu duhovnu obavezu koja nam je data i posvedočena od onoga koga je Gospod posvedočio da je najveći rođeni od žena, sveti Jovan, prorok, preteča i krstitelj gospodnji. Jedini uz svete apostole koji je položio ruku na Gospoda kada ga je krstio na Jordanu. On koji je izabran, još dok je u utrobi majke svoje Elisavete bivao i izabran za proroka, koji je pre Gospoda sišao u ad da propoveda dušama ljudskim tamo zarobljenim dolazak Mesije i Spasitelja na 6 meseci pre stradanja Hristovog. Taj sveti Jovan je obezglavljen zbog zlobe ljudske i zbog zlobe ženske. I opet da budemo podsjećani ovim današnjim danom, kao što rekao smo, da svaki onaj koji ne voli Boga i svetinju nije daleko od Irodove i Irodijadine zlobe. Samo je pitanje da li ima dovoljno neke ludačke i demonske hrabrosti, bezobrazluka i drskosti da ustane na svetinju, a ako nema toliko hrabrosti, bezobrazluka i zlobe, onda makar se zadovoljava da opsuje sveštenika, da misli zlo, da tračari o crkvi, o sveštenstvu i o episkopima, ko su, kakvi su i šta rade. Naravno, i među sveštenstvom i među episkopima postoji procenat poput Jude među apostolima. To niko ne krije, ali je crkva Hristova sveta i Bog je naš vaskrso iz mrtvih jedini, i On je taj koji nama svedoči pobedu nad smrću, koji nam daruje istinu. I svi oni koji su od istine, oni će čuti glas Sina Božjega i prihvatit će evanđelje njegovo
i trudit će se po meri svojih ljudskih snaga uz pomoć Božiju da tu istinu prihvate i da svetim životom hrišćanskim svedoče vaskrsenje Hristovo i silu i blagodat Božiju. Neka bi molitvama Presvete Bogorodice i Svetoga Jovana svi mi, draga braći i sestre, bili duhovno ukrepljeni, prosvećeni, utvrđeni u pokajanju hrišćanskom, u molitvi, u trudu za ispunjavanje Hristovih zapovesti i da nas Gospod kao takve prepozna kao svoje malo stado i da nas uvede u Carstvo nebesko, da zajedno sa Svetim Jovanom i Presvetom Bogorodicom, sa svima svetima proslavljamo našu Presvetu Trojicu, Boga našega, Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Još jednom neka ste blagosloveni, a sada će arhimandrit Kozma, iguman manastira Buhodan, podeli napor. Slavu tebi, Bore, slavu tebi, Bore, slavu tebi. Blagodarim ti, Gospode Bože moj, što nisi odbacio mene grešnika, već si možda stoja da budem pričasnik svetinja tvojih. Blagodarim ti što si mene nedostojnog udostojio da se pričastim tvojim prečastim i nebeskim darovima. Na čovjekoljubivi vladiko koji si nas radi umro i vaskrsao i ove nam strašne životvorne tajne tvoje darovo na dobro i osvećenje duše i tela naših.